Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić danas je obišao radove na izgradnji projekta Beograd na vodi i prošetao Savskom promenadom do gradilišta prve dve stambene kule tog projekta, a u razgovoru sa novinarima rekao da radovi na projektu dobro napreduju i da je veoma zadovoljan. Vučić je rekao da će Beograd izgledati mnogo drugačije, ne samo u pogledu turističke ponude, dobrog provoda, već i novih građevinskih poduhvata, kulture, tradicije, te da će biti jedno od najprivlačnijih mesta i gradova u Evropi. U akciji pojačane kontrole prometa pirotehničkih sredstava pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Šidu su u jednom stanu pronašli i oduzeli 985 komada nelegalno nabavljenih petardi i vatrometa. Protiv vlasnika stana biće podneta prekršajna prijava na osnovu Zakona o prometu eksplozivnih materija. Zaprećena kazna za ovu vrstu prekršaja je novčana kazna do 21.000 dinara ili kazna zatvora do 30 dana. Apelujemo na građane da ne kupuju pirotehnička sredstva od neovlašćenih i nestručnih lica, kao što su ulični preprodavci na pijacama i uličnim tezgama. Upozoravamo da će fizička i pravna lica koja neovlašćeno prodaju pirotehniku biti sankcionisana u skladu sa zakonom, a sva nađena sredstva oduzeta, kaže se u saopštenju Policijske uprave Sremska Mitrovica. Od 1. januara u 45 prekršajnih sudova u Srbiji građani mogu da provere koliko novca duguju po neplaćenim kaznama. Kazne se ne odnose samo na saobraćajne, već na sve izrečene prekršaje. Ukoliko nisu izmirili obaveze, neće moći da registruju svoja motorna vozila, da dobiju vozačku dozvolu ili neki drugi dokument. Predsjednik Prekršajnog apelacionog suda, sudija Zoran Pašalić, kaže za RTS da građanima ne mogu biti uskraćena prava ustavom zagarantovana, kao što su pravo na izdavanje lične karte i pasoša. U Odeljenju za urbanizam i građenje opštine Stara Pazova od 1. januara sve je spremno za izdavanje elektronskih građevinskih dozvola. U ovoj godini nije podnet ni jedan zahtev, a troškovi izdavanja bit će smanjeni za oko 50%, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Miodrag Vuksa, načelnik Odeljenja za urbanizam i građenje. Zbog neophodnog znanja i kompleksnosti posla, Vuksan je preporučio da građani podnošenje zahteva za izdavanje elektronske građevinske dozvole povere projektantima sa licencom. Na nedavnom sastanku sa resornim ministrom Srđanom Verbićem, predstavnici sva četiri sindikata prosvete insistirali su na sistematskom povećanju koeficijenata i na novogodišnjoj nagradi koja je već trebalo da bude isplaćena. Izneli su niz primedbi na predlog nacrta zakona o platama u javnim službama, odnosno platnim razredima. Ključni problem je što oni u tom zakonu ne vide kolektivni ugovor, odnosno da će se ono što piše u sporazumu ispuniti, a to je da će se socijalni i materijalni položaj prosvetnih radnika popraviti, izjavio je Rade Ercek, predsednik Saveza samostalnih sindikata opštine Stara Pazova. Ministar Verbić je kao rešenje prihvatio da reprezentativni sindikati sačine nove predloge koeficijenata. Sutra uveče u Vojki će po 11. put biti uručena priznanja najuspešnijim Vojčanima u oblasti poljoprivrede, privrede, kulture, sporta, bit će proglašen zaslužni građanin i najlepše uređeno dvorište za 2015. godinu. Paleta sa poveljom mesne zajednice Vojka bit će dodeljena na svečanosti koja počinje u 19 časova u Domu kulture. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno i hladnije sa kišom. Krajem dana i tokom večeri prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće slab do umeren vetar zapadnih pravaca. Minimalna temperatura 3, a najviša dnevna 7 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.